direktnom TV prijenosu ovaj meč. U kojem se eto domaćini došli prvog gola. Lalović, Salih. Evo sada i poravnanja. Matko Isaković ili Džan Čeljo. Obrana Čelja, ali iz drugog pokušaja je pogodio Zlatko Isaković njegov drugi gol. Treći Čelih junior, 40. Četvrto. Na 15. i 12. kraj. Vidim šta će Kost napraviti iz ovog napada. Dolazi do pogotka. Koste, da vidimo Muhameda Janović. Pogodak Janovića, njegov drugi gol. Domaćini dođu do prednosti. Došić ili Čeljo. Precizan Došić. Počinova lopte, na kraju dolaze gosti i do gola. Moli igrač Čelik juniora do gola, s igračem više mogu. Lijepo je ovo sada. Zabija Armin Isaković. I ovo gosti odlaze na plus 2. Vidimo šta će biti od ovoga. Usamljenog su ostavili sada. Vlatko Isaković gaši. Pokušat će gaši sve sam. Pogađa. Evo napokon gola i Bosne. Savka. Kobilica, Zlatko Isaković. Pogodak Musića. Snada poravnanja. Kobilica, Kobilica pogađa za 11-11. U prvom sedmercu pogodio, ali iz ovog pokušaja. Kosti sada. Vidimo. Savka pogađa. Ponovo Baltić. Pogodak Baltića. Dženan Okić ili Džan Čeljo. Dvije odbrane Čelje. Došić. Ipak Kobilica pogađa. Pogleda kamera Kobilice. Poželit ću naravno srećnošim zmajevima. Ovdje Zenića dolazi do još jednog gola. Lijepo se sada ovo iskombinovali. Kobilica i Došić. Ali na drugoj strani još jednu šansu prokockali su domaćini. Gosti to kaznili. Musić, Zlatko Isaković i pogledak Tomahića, Savi Tomahić, Šari Čelenka, pogledak Čelenke.